SDA stranka Bakira Izetbegovića pozvala je visokog predstavnika Šmita da odmah poništi odluke Narodne skupštine Republike Srpske ako bude donete jer, kako tvrde, nemaju snagu zakona i nisu osporive pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine. Pozivam visokog predstavnika da ih potpuno poništi jer ga njegovo jasan propisan mandat i praksa obavezuju da tako postupi, navodi se u saopštenju SDA dostavljeno medijima. U toj stranci smatraju da ako Narodna skupština Republike Srpske na današnjoj sednici usvoji informaciju o jednostranom preuzimanju nadležnosti od državnog nivoa, time će definitivno potvrditi svoje opredeljenje za napad na ustavopravni poredak Bosne i Hercegovine utemeljen na Dejtonskom sporazumu. Tvrde da ne postoji ustavni i zakonit način za jednostrane vraćanje nadležnosti s nivoa države Bosne i Hercegovine na nivo entiteta. Zakoni usvojeni u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine se menjaju ili stavljaju van snage isključivo u toj instituciji, a ne u entitetskim parlamentima. Svako drugačije postupanje predstavlja ozbiljno krivično delo za koje su predviđene višegodišnje zatvorske kazne, upozoravaju i SDA. Rušenje države nije prihvatljivo danas, a neće biti ni za 6 mjeseci, navodi se u saopštenju kojem pozivaju i poslanike Narodne skupštine Republike Srpske da ne pristanu da, kako kažu, budu saučesnici u opasnoj igri koja može rezultirati katastrofalnim posljedicima, naročito po Republiku Srpsku. Ova igra za cilj ima zaustavljanje rada pravosudnih obaveštenih i sigurnosnih institucija i zaštitu Milorada Dodika, uskog kruga njemu bliskih političara i njihove na upitan način stečene imovine, navodi se iz SDA.